da ovo se kaže i, i braći Arapima koji su prisutni, kao prošli put. Jer vidjeli smo, prošla nakazivanja zaista su bila dirljiva, ostavila svoj uticaj na sve nas. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabijina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in, thumma emma ba'd. Koliko i koliko čuda se krije u događajima oko nas, a mi često tih događaja nismo ni svjesni. Kako Allah uzvišeni iz živih izvodi mrtve i iz mrtvih izvodi žive. I u praktičnom životu kako Allah stvara, a isto tako u prenesenom značenju, u praktičnom životu kako Allah uzvišeni iz neživog živo daje. A kako isto tako od živog koje je juče i do juče bilo među nama, danas toga i ti više ne ima. Otišli i upisani u spisak mrtvih. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَهٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. A iza njih je berzah do dana proživljenja. Druga vrsta oživljavanja i umrtvljavanja jeste da Allah uzvišeni iz čovjeka koji je po svome tijelu živ, ali je po duši mrtav, jer ne ima vjerovanja. Kako Allah daje da te ove dođe, kako Allah ga čini živim, njegovim imanom. Evo men kane mejten fa ahjejnahu, wa ja'alna lehu nuran jemši bihi fin nas, kemen mezaluhu fi zulumat, lejse bi haridžim minha. Zar onaj koji je mrtav, to jeste mrtav u svojoj duši, a njihova tijela su grobovi, mimo onih grobova koje poznajemo. Fa ahjejnahu, pa smo takvoga mrtvaca koji je išao svojom tjelesinom po dunjaluku, pa smo ga oživjeli. Wa ja'alna lehu nuran, i dali smo mu svjetlost. Jemši bihi fin nas, kojim je među ljudima hodio. Keme meseluhu fi zulumat, jer njegov primjer kao primjer onoga koji hoda stalno po tminama, lejse bi haridžim minha, iz kojih nikada izaći neće. Dao mu Allah pamet, dao mu sve mogućnosti, ali ne koristi to. Na svoju štetu, nažalost, radi. Pogledajmo u istoriji Islama kako jedan od prvaka, Omer ibn al-Hattab radijallahu, jedan od desetorice kojima je džennet obećan, onaj koga je Resulullah alejhissalatu vesselam često isticao i često govorio, ušao sam ja i Ebu Bekr i Omer. Izašao sam ja, Ebu Bekr i Omer. Halifa Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. Čovjek koji je ubijen kao šehid u mihrabu klanjajući sabah namaz. Vidjet ćemo iz njegove biografije da je jednoga dana u svome životu bio u džahilijetu, bio u neznanju i bio je najžešći i najljučiji neprijatelj Islama. Kada bi nekoga vidio od muslimana da klanja kod Kabe u mekanskom onome periodu prije hidžre, udario bi ga, gurnuo bi ga, napao ga i udarcima i riječima. Nije dao mira muslimanima. Pa Allah vidje u njemu hajr i uputi ga na pravi put. I koliko je takvih primjera bilo. Pa su od onih najljučijih neprijatelja
postali najveći pomagači Allahove vjere. Pred nama je u noćašnjem kazivanju jedan od najpoznatijih ljudi ovog stoljeća. Čovjek koji nam govori o tome kako je bio u džahilijetu i šta je bilo uzrokom da primi islam. Čovjek koji je napisao jedan tefsir Kur'ana, koji mi sada imamo kod sebe. Još malo pa cjelokupan bit će preveden. Taj tefsir možete ovdje naći i u vašoj biblioteci i pročitati ga na našem jeziku. To je Sejid Kutub, koji je napisao tefsir u okrilju islama, fi zilal al-Qur'an. Pogledajmo šta nam govore ovi događaji i šta je bilo uzrokom njegove teobe u vremenu kada nije znao o islamu, osim vrlo malo. U vremenu kada nije živio za islam. Kaže, u jednom malom selu u Egiptu rođen je Sejid Kutub, Allah mu se smilovao. Odrastao je u pobožnoj porodici koja je bila srednje bogata. Njegovi roditelji su se potrudili da nauči Kur'an na pamet još u svome djetinjstvu. Pa nije napunio 10 godina, a cijeli Kur'an je znao na pamet. Bio je hafiz Kur'ana. Kada je dostigao 19. godinu, živio je u periodu lutanja. Što znamo da samo pamćenje Kur'ana bez rada po njemu, bez prihvaćanja toga, ne ima svoje koristi. Dakle, uz pamćenje treba rad, treba znanje, treba zalaganje za to. On sam kaže za taj period da je to period nevjerstva, nevjerovanja. Iako je u njemu cijeli Kur'an znao na pamet i bio hafiz Kur'ana. On nam sam kaže, bio sam nevjernik 11 godina. Dok nisam došao na put uzvišenog Allaha, pa sam našao smirenje imana i mir imana koji sa sobom iman nosi. Kaže, godine 1948. Izašao je iz Kaira, uputivši se u Ameriku. U jednoj skupini onih koji su poslati iz ministarstva obrazovanja toga vremena, da se tamo poduči i, kako kaže, da je to putovanje bio početak njegovog novog puta na kome ga je uzvišeni Allah dželešanuhu uputio. I dao mu da ide po njemu i bude čvrst. Njegovo putovanje je bilo na jednome brodu koji je putovao preko Sredozemnog mora, a zatim preko Atlantskog okeana. Tu, na tome brodu, desilo mu se više događaja.
koji su imali uticaja na njegov život nakon toga. I to je Allahovom pomoću bilo uzrokom da on krene putem pravim. Možemo reći, kada je izašao iz sa toga broda i pristao u američku luku, dok je stao nogama na to tle američko, već je znao i upoznao Allaha i pravi put. Dakle, na tom je putovanje. Šta mu se to moglo tako desiti? To se čovjek pita. Njegov cilj u životu je odredilo i usmjerilo ga u njegovom novom životu ka znakovima pravoga puta. Da vidimo kako nam Sejid Kutub rahmetullahi alihi opisuje te događaje i šta mu se desilo na tome putovanju. Kaže, otprilike prije 15 godina bilo nas je šestero koji smo po imenu bili muslimani. Na jednome brodu egipatskom koji je prosjecao vode i valove Atlantskog okeana okrenut prema svome cilju u Njujorku. Na tom je putovanju bilo je 120 putnika i putnica. Među njima nije drugih muslimana bilo. Dakle, od svih ovih putnika, 120, samo je njih šestero bilo muslimana, a i to šestero po imenu samo. Kaže, na um nam je palo na tom je putovanju da klanjamo džumu namaz. Iako nisu je klanjali prije. I to da klanjamo džumu namaz na Atlantskom okeanu. Na brodu. Kaže, Allah najbolje zna da nije nama bilo stalo da klanjamo namaz taj posebno. Koliko nam je bilo do toga da pokažemo svoju zagrijanost za našu vjeru kada smo vidjeli jednog kršćanina kako obilazi putnike po ovome brodu i pokušava da ih pouči kršćanstvu i da ih pozove u svoju vjeru. Dakle, vidjevši da taj kršćanin radi svoj posao, to ih je potaklo da se pokažu da su oni muslimani. Kaže, olakšao nam je kapetan broda, koji je bio Englez, da klanjamo naš namaz. Čak je dozvolio kormilarima, čistačima i slugama na tom je brodu, koji su bili od njih muslimani, da klanjaju oni koji u tome vremenu nisu bili u nekoj od obaveza, u nadužnosti. Oni su se žestoko obradovali, isto tako. Jer je to bilo prvi put da se klanja džuma namaz na brodu. Kaže Sejid Kutub rahimahullah, ja sam održao džumansku hutbu. A on je poznat da je i pjesnik, i pisac, i rječit, i tako dalje. I klanjao sam, predvodio džemat,
na džumi namazu. Većina putnika na ovome brodu okolo su se pokitili, stajali i gledali kako mi posmatrali, kako mi klanjamo naš namaz. To im je bilo čudno i neobičajno. Jer ko ide u tu zemlju, taj je već ostavio, ako je imao namaza, i ako je imao namaz, ostavio ga je kod svoje kuće, kod svojih starijih. Tako da je to posebno neobično bilo da se pojavi to. Nakon namaza, mnogi su nam prišli čestitajući nam što smo uspjeli da tu svoju svetkovinu uspostavimo, da što smo to završili. Ne znaju ni čemu se radi, ali vidi da je nešto vjersko, da se nešto vjersko obavlja. To je ono što su oni vidjeli od našeg namaza i razumijeli. Vidjeli su da je nešto fino, nekima se i sviđalo i tako dalje. Ali jedna gospođa kaže iz ove velike skupine, kasnije smo saznali da je ona kršćanka iz Jugoslavije. Djeli je sad, Bog zna, jer ovaj je događaj 48. Je li živa i šta je s njom? Kaže da je jedna kršćanka iz Jugoslavije, bježeći iz Titinog džehennema, tako opisuje Sejid Kutub, i njegovog socijalizma i komunizma. Puno je bila dirnuta ovim našim namazom i dosta je se dotaklo. Oči su joj bile pune suza i nije mogla svoje osjećaje obuzdati. Došla je stišćući nam ruke sa toplinom, normalno, ni oni tad nisu znali propise islama da ne može žensko uzeti i rukovati se sa njima, ali to je tako opisuje kako se desilo. Stišćući nam s toplinom ruke, govoreći sa slabijim engleskim jezikom, dakle koliko je onoliko koliko je poznavala engleski, da ona se ne može suzdržati od velikog a da ne izrazi veliki dubok uticaj koji je ostavio naš namaz na nju. I koliko je u tom našem namazu bilo skrušenosti, reda, duhovnosti, kako kaže, i tako dalje. Dakle, svašta im je tada rekla tom prilikom. Ovo opisuje Sejid Kutub, ako mognete, to potražite u svome tefsiru, treći džuz, u trećem tomu, stranica 1786. Malo se razlikuju štampe, ali ko to nađe, inša, neka nam to donesi. Opisuje ovaj događaj. Nakon svega toga, u okrilju ovog imanskog ovakvog jednog događaja, osjećaja, počeje Sejid govoriti sam sebi, Sejid Kutub. Zar da odem u Ameriku i da to svoje vrijeme provedem kao što provode i svi oni uobičajeno koji budu tamo poslati, koji se zadovoljavaju jelom i spavanjem, ili se zaista moramo razlikovati određenim prednostima nad drugima? Zar ima nešto drugo mimo islama i prihvaćanja za njegove upute i njegove odredbe? Zar ima nešto mimo pridržavanja puta islama
u cjelokupnom životu, u sred onih koji su zaboravili na Allaha, koji su se predali ovom dunjaločkom životu, sa svim načinima ispoljavanja svojih strasti i svakakve vrste uživanja koja je haram, koja su haram. Allah je htio da me iskuša, da me stavi na jedan ispit, da li sam iskren u ovome čemu sam se okrenuo, ili su ovo bili samo osjećaji privremeni koji će nestati. Allahovo iskušenje i ispit je došao nakon nekoliko minuta nakon što sam odabrao put Islama. Tako da, čim sam ušao u svoju sobu na toj lađi, kad čuh da neko kuca na vrata, otvorih, kad jedna izrazito lijepa i zavodljiva djevojka. Bila je osobito visoka, upola neodjevena. Od njenog tijela se pokazivalo sve što zavodi. I počela je na engleskom jeziku da mi se obraća. Sad je vakat namaza, ćemo. Pa da nastavim. Ćemo završiti ovaj događaj, pa sljedeći ćemo nastaviti. Kaže, i počem govoriti na engleskom jeziku. Da li mi dozvoljava moj gospodin da mu budem gošćom ove noći? Šeitan. Ja sam se na lijep i kulturan način opravdao, izvinuo se da soba ima samo jedan krevet. A taj krevet je samo za jednu osobu. Pa ona reče, često se dešava da može jedan krevet biti za dvoje. Tada sam bio prinuđen da pred njenim bezobrazlukom i pokušajem da uđe na zor, na silu, da zatvorim vrata pred njom i ona da ostane van sobe. Čuo sam kako je udarila o pod drveni na prolazu, jer je već bila opijena alkoholom. Pa rekao, elhamdulillah, hvala Allahu, ovo je prvi belaj. Dakle, on je svjestan da belaji tek počinju, da ispit tek počinju. Ali sam osjećao ponos. I zadovoljstvo da sam svoje strasti preovladao i uspio. I krenuo sam putem koji sam zacrtao svojoj duši da idem njime. Sejid je, rahmetullahi alejhi, nailazio na mnoga iskušenja nakon toga. Ali je sa Allahovom pomoću uspio da ih prebrodi i prevaziđe. I uspio je da prevlada strasti svoje duše. Kada je stigao u Ameriku, govori nam šta je vidio i kaže, bio sam u toku svoga boravka u Americi, vidio
kako se ostvaruju riječi uzvišenog Allaha dželešanuhu felemma nesu ma dhukiru bihi fetahna alejhim ebuabe kulli šeji. Hatta idha ferihu bima utu ehaznahum bagteten fe idahum mublisun. Kur'anski ajet u prijevodu znači felemma nesu ma dhukiru bihi, pa kada su zaboravili ono čime su bili opomenuti. Njihovu knjigu zaboravili, poslanike, musibete koji su ih zadešavali i tako dalje. Fetahna alejhim ebuabe kulliše, zaboravili ratove, sve, belaje. Kaže im Allah dželešanuhu, mi njima otvorimo vrata svega, svih uživanja, svih ugodnosti, svakakve vrste bogatstva i tako dalje. Hatta idha ferihu bima utu, pa kada se obraduju tome što su dobili od dunjaluka i od ovih uživanja, ehadnahum bagteten, mi ih dohvatimo iznenada, fe idahum mublisun, pa onda su oni bez ikakve nade. Tako stradaju narodi cijeli. Allah ih iskuša ratovima, iskuša im musibatima raznim i tako dalje, a oni mjesto da se prihvate vjere, da idu pravim putem, oni budu još gori nego što su prije bili. Onda Allah daje kaznu. Kaže ovaj opis koji nam pruža ajet, nam ukazuje da su im mnoga dobra data i mnoga obskrba bez računa i bez granice. I to se ne može naći na drugim mjestima kao što se može naći u Americi. Tih bogatstava, tih ljepota, tih uživanja, tih provoda i tako dalje. I vidio sam kako se taj narod sili i kako se uzdižu tim bogatstvima koja su im data. I kako su ubjeđeni da je to dato samo bijelome čovjeku, bijelcima dakle. Još uvijek oni pravi razliku, ako govore o nekim pravima i tako dalje, još uvijek pravi razliku između bijelaca i crnaca. Kako gledaju drugim riječima i na ostale stanovnike zemlje da oni nisu ništa. Da su samo, da je taj američki soj, da je on jedini taj koji je zaslužan tome da su oni jedini ti koji su iznad drugih ljudi. Sve sam ja to vidio tamo, kaže Sejid Kutub, i sjećao se ovoga ajeta. I ja očekujem Allahov sunnet i Allahov zakon da se nad njima primijeni i da ih zadesi. I kao da vidim kako se to već počinje dešavati. A to dolazi onima koji su napustili Allahov vjeru. Ovo Sejid Kutub opisuje u svome tefsiru Kur'ana, u okrilju Kur'ana, u drugome džuzu, u drugome dijelu, stranica 1091. Nakon što je 2 godine proveo u Americi, Sejid Kutub vratio se, rahmetullahi alejhi, u Misir, što kaže Egipat. A ispravno je ime Misir. Ali se vratio kao jedan sasvim drugi čovjek. Nije ni nalik na onoga koji je otišao. Nije ni nalik onim ciljevima se otišao. Sada nosi druge ciljeve, sada je drugi čovjek. Dolazi im kao vjernik, mu'min, koji se drži islama, koji nosi obavezu njegovog širenja, pozivanja u njega i cilj islama. Da mu se Allah smiluje i da ga uvede u njegov džennet, rahmatullahi alejhi. Ovo je prvo kazivanje. Drugo kazivanje, inša Allah, nakon namaza, govori nam o tome kako su dvojica policajaca primili islam kada su vidjeli kako ovoga Sejid Kutuba tamošnje vlasti likvidiraju.
dvojica ljudi koji su bili